Pečat dara Duha Svetoga. Pečat dara Duha Svetoga. Amin. Pečat dara Duha Svetoga. Amin. Pečat dara Duha Svetoga. Amin. Ideš kod ovog čike da te ošiša. Kamo ga od tog dušan? Sačkaj ti. Negdje si izgubio. Otak dušan. Dođ. Evo već. Da postrižeš. Bolje ću ovdje. Dule, dođe ovamo jer neće djeca znati. Ne, stane. Pečat dara Duha Svetoga. Amin. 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 Pečat dara Duha... Nemoj da ići. Imamo problem, deca nekad uopšte ne dođu na miropomazanje, nego odu kao vam. Treba da stoji neko i da pazi da ne prolaze mimo nas. Hvala ti.